Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije je uz podršku Svetske banke pokrenulo projekat Inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje. Cilj projekta je unapređenje dostupnosti, kvaliteta i jednakosti predškolskog vaspitanja i obrazovanja za svako dete od njegovog rođenja do 6,5 godina sa posebnim akcentom na decu iz socijalno ugroženih porodica. Ovaj projekat predstavila je šef Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj Šidske opštine Branimir Karidjošić, a potom su zastupnici partnerskih institucija i organizacija kratko obrazložili svoju ulogu u projektu. Sledilo je potpisivanje partnerskog ugovora između opštine Šid kao nosioca projekta sa Centrom za socijalni rad, opštinskom organizacijom Crvenog krsta, Domom zdravlja i predškolskom ustanovom Jelica Stanivuković Šilja. Što se tiče predškolske ustanove, aktivnosti predškolske ustanove su dan otvorenih vrata koji će da traje 10 mjeseci od aprila 2020. do januara 2021. Deca i porodice će da učestvuju iz materijalno ugrožene porodice da učestvuju u danima otvorenih vrata, da mogu slobodno da dođu u vrtić jednom nedeljno u objekat Čaroliju, gde će deca da borave u grupama sa svojim vršnjacima prvih sat vremena zajedno sa roditeljima, a drugih sat vremena smo organizovali na način da roditelje edukujemo i da ih uputimo u značaj vaspitno-obrazovnog rada. Potom imamo diversifikovane programe koji će se održavati u seoskim sredinama, gde ćemo pokušati privući što veći broj dece i također uputiti na značaj vaspitno-obrazovnog rada roditeljima. Predsednik opštine Šid ovom prilikom zahvalio se donatorima projekta. Ja sam uvijek posebno srećan i zadovoljan kad se radi o našoj deci, o dobrobiti naše dece. Zahvaljujem se Ministarstvu prosvete na ovih 4,5 miliona, što je baš Šid uvrstilo u tih 20 opština kojima treba da se pomogne. Za nas je ovo velika stvar i malo je veliko kad su deca u pitanju. Zahvaljujem se ministarstvu, zahvaljujem se svim učesnicima u ovom projektu i nadam se da ćemo opravdati poverenje ministarstva i sredstva potrošiti kako treba. Projekat u vrednosti od 4 miliona 850 hiljada dinara obuhvata radionice, informativno-edukativne kampanje kao i kupovinu vozila kojim će biti obezbeđen prevoz dece i roditelja sa sela do mesta održavanja radionice. Jednom nedeljno održavaće se dan otvorenih vrata u objektu Čaroleja u Šidu, a edukativne radionice koje će voditi pedagog i psiholog priređivaće se i u 7 sela Šidske opštine.